Želimo vam dobro veče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Zbog obilnih padavina na teritoriji Istočnog Sarajeva poplavljeno je više od 400 objekata, rekao je Milan Novitović, direktor Republičke uprave civilne zaštite. Istakao je da su rijeke u koritima i da predstoji ispumpavanje vode iz objekata. Na području Trnova, gdje je situacija najteža, bujične poplave su pričinile ogromne materijalne štete i vanredna situacija će ostati na snazi do daljnjeg, rekao je načelnik opštine Trnovo, Dragomir Gagović. Vatrogasci stanovništvu dopremaju vodu za piće. Za sutra je najavljena posjeta premijera Srpske Radovana Viškovića Trnovu, a načelnik Gagović je rekao da će premijeru predočiti sve posljedice poplava na teritoriji opštine Trnovo. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović kaže da je situacija na teritoriji Istočne Iliđe pod kontrolom, ali da su poplave uzrokovale veliku materijalnu štetu. Trenutno je najkritičnije u ulici druge Sarajevske brigade. Ulica je blokirana, a na njenoj desnoj strani je vodovodna cijev koja snabdjeva Vojkovića, Grlicu i Krupac. Ukoliko dođe do pucanja cijevi, dva ventila će se morati zavrnuti, a dio naselja Krupac će ostati bez vode, istakao je Božović. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić rekao je da je poplavama najugroženije naselje Toplik i ulica Đure Jakšića, ali da situacija još nije alarmantna. Radnici su na terenu, mehanizacija je poslata u ulicu Đure Jakšića. Primarni cilj je produbiti korito rijeke Tilave. U naselju Toplik, oko najugroženijih domaćinstava, pravi se nasipi od vreća sa pijeskom, naveo je Katić. Načelnik opštine Pale, Boško Jugović, rekao je da je u Palama danas mnogo mirnije i da se situacija stabilizuje. Rijeke se povlače u korita i već sada se sagledava šteta uzrokovana padavinama i poplavama. Najveća šteta je, ističe Jugović, na infrastrukturnim objektima, prije svega putnim komunikacijama. Na terenu su ekipe sa svom raspoloživom mehanizacijom koje rade na isušivanju poplavljenih objekata, rekao je Jugović. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković sastaće se večeras sa gradonačelnikom Istočnog Sarajeva Ljubišom Ćosićem i načelnicima gradskih opština i predstavnicima civilne zaštite u vezi sa stanjem na poplavljenim područjima. Sastanak je najavljen za 19:30 u sjedištu Vlade Republike Srpske u Istočnom Sarajevu. U Republici Srpskoj u protekla 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 403 osobe od 977 testiranih, a od posljedica zaraze preminulo je 12 pacijenata. Podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu zaraza virusom korona potvrđena je kod još 14 osoba, od kojih je 7 sa Pala i 7 sa Sokoca. U Republici Srpskoj hospitalizovano je 677 COVID pacijenata, a 51 osoba je priključena na respiratore. Na Glođanskom brdu kod Zvornika danas je obilježeno 29 godina od stradanja 126 boraca Vojske Republike Srpske, koje su 6. novembra 1992. godine na svirep način ubili pripadnici takozvane armije BiH. Još se traga za 8 boraca Vojske Republike Srpske koji su tog dana nestali na Glođanskom brdu. Predsjednik gradske boračke organizacije Lazar Ristić rekao je da se predmet koji se odnosi na ovaj zločin nalazi u tužilaštvu BiH i da do sada niko nije odgovarao. Predsjednik vlade Mađarske Viktor Orban i mađarski ministar spoljnih poslova Peter Szijjártó doputovali su danas u Banja Luku, a dobrodošlicu su im poželjali srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković. Potom je održan sastanak i radni ručak delegacije Mađarske sa delegacijom Srpske, koju je predvodio srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Dodik je istakao da Srpska i Mađarska nastavljaju odličnu saradnju. Zahvalni smo za razumijevanje Mađarske koje ima za Republiku Srpsku i uvijek smo tu da ugostimo naše dobre prijatelje, istakao je Dodik. Riječ je o uzvratnoj posjeti delegacije Mađarske Republici Srpskoj s obzirom na to da su nedavno Dodik i predsjednica Srpske Željka Cvijanović bili u posjeti Budimpešti.
Srbi iz Sjeverne Mitrovice koji su danas uspjeli da dođu do groblja u južnom dijelu grada pod kontrolom Albanaca zatekli su srušene spomenike i zapušteno groblje. Nekoliko stotina Srba iz Sjeverne Mitrovice jutro su na mitrovdanske zadušnice posjetili groblje u južnoj Mitrovici. Međutim, mnogi nisu uspjeli da pronađu grobove svojih predaka jer su spomenici polomljeni do neprepoznatljivosti, a grobna mjesta zarasla u dubok korovi trnje. Prenose mediji. Iz godine u godinu sve je više srušenih spomenika, rekao je protojere iz Stavrofor Milija Arsović, koji je sa Srbima posjetio groblje u Južnoj Mitrovici. Pjevač Marinko Rokvić preminuo je danas u Beogradu u 68. godini, potvrđeno je medijima iz Kliničkog centra Srbije. Marinko Rokvić rođen je 27. januara 1954. godine u Koluniću kod Bosanskog Petrovca. Karijeru je počeo 1974. godine i do sada je snimio 21 studijski album i nekoliko single ploča i veliki broj hitova. Vrijeme i mjesto sahrane Marinka Rokvića bit će naknadno saopšteni javnosti. Obilne padavine na području istočnog Sarajeva protekle dvije noći stanovnicima svih šest gradskih opština učinile su dugim i neprespavanim. Kiša koja je padala skoro dva dana bez prestanka u opštinama istočnog Sarajeva uzrokovala je poplave stambenih i privrednih objekata. Na pojedinim putnim pravcima saobraćaj je bio obustavljen, a dolazilo je i do prekida u vodo i elektrosnabdijevanju. U opštinama Trnovo i Pale tokom jučerašnjeg dana proglašena je vanredna situacija, a u opštini Istočna Iliđa stanje elementarne nepogode. Danas je situacija nešto bolja. Vodostaj rijeke Željeznice je u osjetnom padu, a građani i nadležne službe danas su procjenjivali štetu koja je načinjena prilikom poplava. Nakon dvije duge i neprospavane noći, stanovnici istočnog Sarajeva danas su mogli malo da odahnu. Međutim, u tom predahu bilo je neophodno sagledati posljedice poplave koju je izazvala kiša koja je neprekidno padala skoro tri dana. Bujične vode su se izlile i tako poplavile brojne stambene i privredne objekte, oštetile saobraćajnice i pričinile štetu na vodovodnoj i elektromreži. Situacija je danas na području svih šest gradskih opština pod kontrolom, a najveću štetu pretrpjela je opština Trnovo. Dio mještana te lokalne zajednice danas je obišao svoje imanja, drugi su pak čistili svoje domaćinstva i okućnice i spašavali ono što je ostalo. Kažu da ne pamte ovakve poplave, te da se sada samo mogu uzdati da će kiša prestati i da posljedice neće biti veće. Pa jučerašnji dan je ovako bio prilično miran u odnosu na noć prije. Kad se izlila voda tu i nanijela je, znači ovdje je bio nivo vode preko pola metra, u prostorijama preko metar. Tu su mašine, zimnica. Slušajte, znači, vi još uvijek ne znamo o čemu se radi. Tek sve što više otvaramo posao, sve se više posla otvara. Ne znamo još uvijek o čemu se radi. To je sve ovako prividno, sad smeće, međutim ima tu velike su štete, neprocjenjive su štete. Mašine su stradale, životinje su bile igrom slučaja na polju. Tako da životinje nisu stradale, a stradale su mašine, stradala je okućnica, pomoćni objekti, zimnice, mašine, eto tako. Ne pamtimo da se ovako nešto desilo, da je ovoliko, da šta se desilo nije jednostavno nam bilo jasno. Voda je negdje oko 11 sati počela da navire, mi smo ovdje opravili te brane, sad smo zaštite, evo vidite samo u ovom dijelu smo napravili zaštite, međutim, ona odjednom je došlo negdje oko pola dva do velikog jednog plavnog vala, da li je to plavni val bio, šta se desilo, ona je za nekakvi napola sata, ona se digla toliko da je možda i metar i nešto je podigla na svoj nivo. I evo, došlo je svako do oštećenja, voda je počela plaviti, tamo do trake ceste je ona izašla. Više se dalje ništa nije moglo učiniti. Evo, posljedice su izuzetno velike. Načelnik opštine Trnovo Dragomir Gagović izjavio je da je zbog bujičnih poplava u toj lokalnoj zajednici do daljnjeg na snazi vanredna situacija, dodavši da je trenutno stanje ipak znatno bolje nego prethodna dva dana. Gagović dodaje da je prema prvim informacijama sa terena u Trnovu pričinjena šteta u vrijednosti preko milion maraka. Značajno je bolje, voda se povukla u vodotoke, evo vidite, ali štete su ogromne. Vi ste već na terenu utvrdili kod pojedinih domaćinstava da su velike štete kad su u pitanju, znači prvenstveno poljoprivrednici. Štete se mjeri desetinama hiljada u pojedinim domaćinstvima,
i po mojoj proceni, iako je to teško tvrditi, da će ta šteta biti sigurno preko miliona. Ohrabrujuće je što je onaj kiša stala. Međutim, po ovim prognozama očekivati je da će tek stati sutra. Znači, još uvijek mi moramo držati stanje varene one situacije, dežuramo stalno, ekipe su na terenu, snadbili smo građane sa pitkom vodom, kupili smo, s obzirom da voda nije zdrava. Kažem, učinili smo sve ovo što je bilo do nas, najveći problem po meni trenutno je komunikacija preko koje ste vi prošli u Krupcu, gdje prijeti opasnost da se jedna kolozna traka kompletne odvoji i da se napravi problem i ide zima. Gagović je dodao da najveći problem predstavlja saniranje ogromne štete koju je pretrpio lokalni poljoprivrednik jer je u poplavama izgubio 130 ovaca, istakavši da će stoka biti uklonjena i zakopana u skladu sa predviđenim procedurama. Prema Gagovićevim riječima, ekipe koje vrše sanaciju i zaštitu od eventualnih novih poplava sve vrijeme su na terenu. Mještani su pak s druge strane mišljenja da je najgore prošlo i ne očekuju da će se situacija u Trnovu pogoršati. Očekujemo da, vjerujući u Boga, da neće će malo stati. Jedino gledamo u prognozu, gledamo televiziju, gledamo prognozu. Jedino nas to može spasti, jer imamo i druge odbrane. Faktički minimalna je pomoć ljudi koji dolaze, ljudi se sikiraju, što se tiče, u stvari vode brigu, ne da se sikiraju, vode brigu. I opština Trnovo, mi pripadamo opštini Trnovo. Međutim, ljudi ne mogu ništa tu puno, mali su kapacitet da bi se moglo, šta učiniti. A sad u ovom trenutku ne možeš ništa učiniti, to je kratko vrijeme da bi se mnogi nasipi mogli popravljati. Pa mislimo da je prošao najkritičniji period, povukla se voda, već nivo vode se metar i pol povukao u koritu. Bitno je da je u koritu, da se nije izlila van korita, jer to pravi štetu. Mislimo da će to, da je glavno prošlo, najopasnije. Istočna Iliđa je uz Trnovo opština koja je pretrpjela najveću štetu. Situacija je danas pod kontrolom, iako je tokom jučerašnjeg dana moglo doći do ozbiljnih problema, prije svega ekoloških, istakao je načelnik te opštine Marinko Božović. Mogu slobodno da kažem da je trenutna situacija stabilna, da i rijeka Željeznica ovim dijelom toka koji prolazi kroz istočnu Iliđu je napravila velike probleme, ali da na dijelovima na kojima je ugrozila državnu i privatnu imovinu je ona sada bezbjedna. U dijelu koji je ugrozio stope mosta Ratko Močević i prijetio ekološkom katastrofom mogućnosti da sat pumpa se nađe u kortu rijeke Željeznice, samim tim možda blokira stope mosta i napravi katastrofu u vidu brane koja bi stvorila akumulaciju i je jučer spriječena. I danas imamo situaciju da su stope mosta Ratko Močević zaštićene. Kad je u pitanju rijeka Željeznica, najveći problem se nalazi u dijelu ulice druge Sarajevske brigade koja je u ovom momentu prekinuta i koja sigurno neće biti odblokirana zato što je trajno bez sanacije koja podrazumijeva izgradnju novog dijela te saobraćajnice. Uslijed poplava na području istočne Liđe oštećeno je oko 150 kuća i imanja, a na državnoj imovini pričinjena je šteta koja je procijenjena na više od milijun konvertibilnih maraka, izjavio je načelnik opštine Marinko Božović. Božović je naveo da je oštećena putna infrastruktura, pričinjena šteta na dijelu korita rijeke Željeznice, kazneno-popravnog zavoda Kula, kao i ostale ustanove koje imaju prostorije uz Kasindulsku rijeku. Iz budžeta lokalne zajednice i uz pomoć Vlade Republike Srpske svu štetu ćemo relativno brzo sanirati, naglasio je Božović. U Palama je i tokom jučerašnjeg dana situacija bila znatno bolja nego u Trnovu i istočnoj Liđi. Načelnik Pala Boško Jugović naglasio je da su padavine pričinile štetu na privatnim objektima i na putnoj infrastrukturi. Jugović je istakao da se u narednom periodu mora pristupiti proširivanju korita rijeke Miljacke. Evo, ono što možemo sa zadovoljstvom izjaviti je da je se danas stanje prilično stabilizovalo kada su u pitanju poplave, ali ono što je važno naglasiti da pratimo stanje na terenu i moramo biti i dalje ozbiljni jer ne znamo kako se odvija vremenska situacija. Izvukli smo određene pouke, vidjeli gdje su to uska grla koja moramo u narednom periodu otkloniti. Urušene su puteve, pokidano nešto vodovodne mreže i gledat ćemo da to u najskorije vrijeme saniramo. Pa najpogođenija su ruralna naselja, prije svega područje Jahorinskog potoka, područje u slivu rijeke Repašnice, dio
dio u Mokrom, oko na Kadna sela, dio naselja Luke, uglavnom tamo gdje se nalaze bujičave rijeke koje su na brzinu, da kažemo, napravile problem i naravno dio na potezu Podgrab-Jahorna, dio u naselju Vrprača, jer je Prača bila prilično, da kažemo, jaka ovih dana, nanijela je dosta štete. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić rekao je da je noćas i jutros, kada je riječ o poplavama, pogoršana situacija u toj opštini. Najugroženije je naselje Toplik i ulica Đure Jakšića. Katić ističe da situacija još uvijek nije alarmantna, da su radnici na terenu sa odgovarajućom mehanizacijom, te da je primarni cilj produbiti korito rijeke Tilave. Imamo par kuća gdje se već izla voda u podrumske prostorije, ali evo, sa terena dolaze informacije da se ta voda povlači i da se djelimično stanje stabilizuje. Dosta je lošija slika nego juče, ali evo na neki način držimo pod kontrolom. Mašine su već u ulici Đure Jakšića, pokušavaju da prodube korto rijeke Tilave, da vidimo da na neki način spasimo i most ulici Đure Jakšića, da voda ne prelazi preko njega i da on bude prohodan. Nije dramatična situacija, nije neka baš pretjerano teška situacija, ali eto, malo je stanje lošije nego juče. Kada je riječ o poplavama, situacija na području istočnog Sarajeva nakon protekle kišne noći i dalje je veoma teška, ali pod kontrolom, izjavio je vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Milano Vitović. Zbog obilnih padavina koji su pogodile Srpsku, poplavljeno je preko 400 objekata na teritoriji Pala, Trnova, Sokoca i istočnog Novog Sarajeva, rekao je Novitović, istakavši da su rijeke u koritima i da sada preostaje ispumpavanje voda iz domaćinstva. Za sada nema dovoljno pumpi, kaže Novitović, ali ističe da se intenzivno radi na rješavanju tog problema. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica ističe da je na Sokocu najveće probleme proteklih dana uzrokovao jak vjetar. U mjesnoj zajednici Kaljina oštećen je dio dalekovoda, tako da je bilo prekida u elektrosnabdijevanju, istakao je Bjelica dodavši da su mještani dosad prijavili štetu nastalu zbog jakih udara vjetra na oko 20 objekata, a jedna kuća je u potpunosti otkrivena. Nama je najveće probleme zadao vjetar u prethodnih nekoliko dana, posebno nanio velike štete u šumskom gazdinstvu i kad je u pitanju elektrodistributivna mreža. Imamo i pojave i klizišta, oštećenja puteva i kad je u pitanju područje posebno Kaljene, tamo je oštećen dio dalekovoda, jer su popadala stabla od vjetra po dalekovodu i bilo je isključeno 7 trafostanica iz sistema. Na jedan broj sela nije imao struju, nije imao jedan dio u gradu, je dolaz, povremeno su bili nestanci struje, vodu smo imali, snabdijevanje vodom je bilo redovno, tako da je bilo i neprohodno prema Barama, Kalauzovićima, Zgonima, Poratku, pa ovamo isto oko Babina i Vrabac je bio problem i sa snabdijevanjem električnom energijom. Bjelica je dodao da je opštinska uprava obezbijedila građevinski materijal za najugroženija domaćinstva. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković u pratnji ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske Borisa Pašalića večeras će u istočnom Sarajevu održati sastanak sa gradonačelnikom Ljubišom Ćosićem i načelnicima svih 6 gradskih opština, kao i predstavnicima Republičke uprave civilne zaštite. Za sutra je planirani zajednički obilazak najugroženijih naselja na području istočnog Sarajeva, kao i nastavak aktivnosti na što boljem organizovanju svih raspoloživih resursa s ciljem saniranja štete i posljedica od bujičnih poplava. Predstavnici Udruženja građana Istočna alternativa položili su danas vijenac na spomen obilježje bivšem ruskom ambasadoru UN-a Vitaliju Čurkinu u Istočnom Sarajevu u znak sjećanja na diplomatu koji je uložio veto u Savjetu bezbjednosti UN-a protiv usvajanja sramne jednostrane britanske rezolucije o Srebrenici. Predsjednik Udruženja Istočna alternativa Vojin Pavlović položio je vijenac na spomen obilježje ruskom diplomati Vitaliju Čurkinu i tom prilikom istakao da je Čurkin jedan od diplomata koji je najzaslužniji za prijateljski odnos ruskog i srpskog naroda. Udruženje građana Istočna alternativa je bilo inicijator i spomenik je podiglo ovdje. Mi smo imali želju da taj spomenik podignemo u Srebrenici upravo zbog situacije u kojoj se nalazila politička struktura ljudi u Srebrenici, nismo mogli dobiti
dobiti saglasnost da to uradimo u Srebrenici, pa mi je u svemu ovom izašao tadašnji načelnik opštine, današnji gradonačelnik Ljubiša Ćosić, koji je dodijelio zemljište i pomogao u svemu ovome da se ruskom diplomati podigne spomen obilježje ovdje u pomijen svega onoga što je učinio za Republiku Srpsku u Savjetu bezbednosti kada je po samom dogovoru ruske politike i svih njihovih zvaničnika uložio veto na sramnu britansku rezoluciju gdje su htjeli Republiku Srpsku da proglasi za genocidnu tvorevnu i samim tim činom došlo do ukidanja Republike Srpske i danas sigurno ne bi imalo ovo što imamo. Zato želimo da kažemo, da pošaljimo jasnu poruku da ceo srpski narod evo i sad, baš prije par, dva, tri dana je pokazalo da uvijek moramo i do kraja, dok god postojimo, da težimo ka tome da budemo dobri i da poštujemo ono što Rusija radi za nas i da smatramo jedini prijatelje, kao što je kroz istoriju bilo, da se ne ponavljam, da su to Rusi i ono što oni radi za nas, mi moramo da poštujemo i da cijenimo i prije svega da budemo njihovi saveznici, odnosno da prihvatamo sveukupnu rusku politiku u opstanku i očuvanju Republike Srpske i srpskog naroda na ovim prostorima. Spomen ploča Vitaliju Čurkinu u istočnom Sarajevu postavljena je 2017. godine na inicijativu Udruženja građana Istočna alternativa uz podršku ambasade Rusije u BiH i opštini Istočno Novo Sarajevo. Emisiju Puls grada nastavljamo aktualnostima iz domena kulture. Povodom 6. novembra 1918. godine, kada je srpska vojska pod komandom Vojvode Stepe Stepanovića oslobodila Sarajevo od austro-ugarske okupacije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu, otvorena je sinoć izložba pod nazivom Šumadijska divizija 1914-1918. godine, koja je priređena uz pomoć Narodnog muzeja Kraljevo. Dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Draga Mastilović rekao je da izložba pod nazivom Šumadijska divizija od 1914. do 1918. godine obuhvata arhivske dokumente, fotografije slavne druge srpske armije koja je pod komandom Vojvode Stepe Stepanovića započela oslobađanje zapadnih srpskih krajeva i kada je 14. puk Timočke divizije pod komandom podpukovnika Živana Rankovića ušao u Sarajevo i na taj način prekinuo viševjekovno ropstvo srpskog naroda. Meni je zaista čast da se zahvalim kolegama iz Narodnog muzeja u Kraljevu koji su imali dobre volje i želje da ova izložba dođe danas ovdje u Istočno Sarajevo i na Pale i da na taj način obilježimo zaista tu značajnu godišnjicu, taj datum koji mi ne smijemo nikada zaboraviti jer znamo da je i Vojvoda Stepa i svaki pomen na taj 6. novembar su nažalost protjerani iz Sarajeva, ali mi smo dužni da njegujemo kulturu pamćenja i da ne zaboravimo heroje Timočke divizije, Šumadijske divizije i druge srpske armije koji su oslobodili ove krajeve 1918. godine. Ono što je još značajno napomenuti zbog nekih današnjih kalkulacija oko pitanja oslobođenja jeste da je srpska vojska u Sarajevo i na prostor Bosne i Hercegovine ušla na poziv Narodnog vijeća za Bosnu i Hercegovinu. Naime, u Sarajevu se 3. novembra čulo da je srpska vojska stigla na Drinu i tada je Narodno vijeće poslalo svoje izaslanike Milana Jojkića u ime Srba, Vjekoslava Jelavića u ime Hrvata i doktora Hamida Svrza u ime Muslimana, koji su 5. novembra se sastali u Vardištu sa Vojvodom Stepom Stepanovićem i uputili mu molbu da srpska vojska uđe na prostor Bosne i Hercegovine kako bi se spriječio haos i anarhija koji je zavladao sa raspadom austrougarskog aparata vlasti i raspadom austrougarske vojske. Dakle, na molbu Narodnog vijeća Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca za Bosnu i Hercegovinu, srpska vojska je ušla na prostor Bosne i Hercegovine i započela oslobađanje ovih prostora. Docent na Filozofskom fakultetu u Nišu Dejan Antić kaže da je organizovanje ovakvih izložbi veoma značajno kako bi se svi podsjetili na herojstvo predaka i potomcima pokazali značaj borbe za slobodu otadžbine.
Ovo što večeras vidite jeste deo jednog projekta koji smo ja i profesor Mastilović, dekan Filozofskog fakulteta u Palama, nazvali projektom integrisanja južnih i centralnih i zapadnih srpskih zemalja. Mi smo taj projekat nazvali tako iz razloga što smatramo da srpski narod, ukoliko je nemogućen da se politički ujedinjuje, da bar radimo na kulturnom, duhovnom i povezivanju na obrazovnom planu. Prema riječima Antića, građani Istočnog Sarajeva u okviru izložbe mogli su da vide i replike pukovskih zastava. U pitanju su 4 zastave, zato što je u sastavu Šumadijske divizije operisalo ili delovalo 4 puka, 10. pešadijski puk ili takovski puk, čija je pukovska komanda se nalazila u Čačku, 11. pešadijski puk, čija se pukovska komanda nalazila u Kragujevcu i 12. pešadijski puk koji nosi ime Car Lazar, jer je pukovska komanda bila u Kruševcu. Također u Kragujevcu se nalazila i komanda 19. pešadijskog puka koji je bio kombinovani puk, ali to su u stvari bile jedinice Šumadijske divizije koje su ratovale, kao što rekoh, od Cera i Kolubore pa sve do proboja Solunskog fronta. I ovo što ovdje vidite jesu replike pukovskih zastava. Na svakoj zastavi vidjet ćete grb Kraljevine Srbije, vidjet ćete ikonu Svetog Andreja Prvozvanog i vidjet ćete lentu. Na tim lentama je upravo zapisana su imena pukova. Neki se, jedan se zvao Takovski, drugi se zvao Karađorđe, treći se puk zvao 12. pešadijski puk Car Lazar. Dakle, ima dosta simbolike, ali eto, ovo je odlična prilika da se srpski narod iz Istočnog Sarajeva upozna sa ne tako davnom istorijom srpskog naroda. Jer pazite, veliki rat i sve ono što se dešavalo, dešavalo se pre nekih stotinak godina. To u istoriji, u istorijskim procesima nije tako davno. Dakle, to je sve blisko, to je savremena istorija srpskog naroda, a nažalost srpski narod je stradao u Prvom svjetskom ratu. Znate da je oko 1.300.000 Srba stradalo od 1914. do 1918. godine. U Drugom svjetskom ratu ta cifra također prelazi milionske žrtve. I u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu srpski narod je stradao. I zato je ključ svega da čuvamo nacionalni identitet i da radimo na nacionalnim integracijama. Kustos Narodnog muzeja iz Kraljeva Nemanja Trifunović kaže da je Šumadijska divizija predstavljala jednu od divizija vojske Kraljevine Srbije koja se u toku Velikog rata nalazila u sastavu druge armije kojom je komandovao general, a kasnije vojvoda Stepa Stepanović. Ratni put Šumadijske divizije, odnosno Šumadijske divizija prvog i drugog poziva, ona je prošla kroz sve bitke koje je vodila srpska vojska. Dakle, 1914. u bitci na Ceru učestvovala je tako što je dakle vodila borbe, odnosno zaustavila prodor austrougarskih trupa u okolini Šapca. Zatim njena divizija drugog poziva, Šumadijska divizija drugog poziva, učestvovala je te 1914. to je evo interesantno za ljude odavde, u oslobođenju Višegrada 14. septembra 1914. godine. Ušla je u grad nakon što se austrougarska vojska povukla, odnosno izvršili su protivofanzivu. I austrougarska vojska je prilikom povlačenja minirala jedan deo mosta Mehmet Paše Sokolovića, oštetila ga i taj deo je ostao oštećen sve do 1939. godine. Dakle, tek kasnije je taj luk obnovljen. Šumadijska divizija drugog poziva se u Višegradu zadržala sve do 1915. godine, kada je usledila ofanziva austrougarske vojske. Ona je morala da se povuče zajedno sa ostalim srpskim jedinicama. Ratni put Šumadijske divizije 1915. godine u toku neprijateljske ofanzive, dakle ona se nalazila na bugarskoj granici, gde je u takozvanom leskovačkom protivudaru uspela da odbaci bugarske trupe koje su ugrožavale povlačenje glavnine srpske vojske, odnosno vrhovne komande, kralja, vlade i glavnine srpske vojske, a zatim je i sama, dakle, prošla povlačenje preko Albanije, takozvanu albansku Golgotu, došla do Krfa, gde je kasnije prebačena na Solun, gde je bila reorganizovana. Tada su od divizije prvog i drugog poziva, dakle, spojene, odnosno postojala je, dakle, samo Šumadijska divizija kao kompletna jedinica, i od 4 pešadijska puka, dakle, 19. puk je ukinut i njegovi pripadnici tog 19. puka ušli su u sastav, dakle, 10., 11. i 12. pešadijskog puka.
Povodom 6. novembra 1918. godine, kada je srpska vojska pod komandom Vojvode Stepe Stepanovića oslobodila Sarajevo od Austro-Ugarske okupacije, na Filozofskom fakultetu Univerziteta u istočnom Sarajevu otvorena je izložba pod nazivom Šumadijska divizija od 1914. do 1918. godine, koja je priređena uz pomoć Narodnog muzeja Kraljevo. U kulturnom centru Pale sinoć je izvedena predstava Samo da vam kažem, autorski projekat glumaca i reditelja materskog dramskog studija Daske iz Laktaša. Predstava Samo da vam kažem nastala je iz želje mladih da se ukaže na anomalije u sistemu obrazovanja, kažu autori predstave. U predstavi Samo da vam kažem, kroz duhovit tekst, glumačku igru, lične ispovijesti i dinamičnu alternaciju, glumci su na sceni ukazali na probleme sa kojima se susreću adolescenti na raskršću svog života. Koliko su zaista odgovorni za svoje postupke, a koliko njihovu sudbinu kroje obrazovne ustanove, na koji način se oduprijeti sistemu i glasno stati iza svojih stavova i da li smo zaista krojači svoje sudbine, pitanja su za čijim odgovorima tragamo, kaže Ognjen Todorović, reditelj i autor predstave Samo da vam kažem, autorskog projekta Generacije mladih koji su, ističe Todorović, zaista imali šta da kažu. Pokušali smo da obradimo različite teme, da se dotaknemo politike, kulture, obrazovanja i razno raznih drugih tema sa kojima se oni svakodnevno susreću. Specifičnost ove predstave jeste ta što je kompletan autorski projekat naš, znači od ispovijesti do samog teksta koji glumci izvode i govore na sceni. Mi smo se nekako dogovorili, interni dogovor naš bio je da damo priliku tim mladim ljudima koji, s obzirom da su različite generacije u pitanju, nekako čini mi se nove generacije koje nisu navikle na već ustaljeni način pravljenja predstava pozorišta. Htjeli smo da damo kompletno njima priliku da se ispričaju i da publici predstave i publici svojoj generaciji neke stvari koje ih tište kroz, kao što sam rekao, politiku, obrazovanje, školu, kulturu itd. Ovo je projekat u kojem učestvuje 9 glumaca, dakle na sceni je 9 glumaca, predstava sadrži, zapravo govori o tome, odnosno radnja se zbiva u zbornici, školskoj zbornici, a onda smo izdvojili u kontaktu sa publikom da ispričaju neke svoje lične ispovijesti koje su njih dotakle i koje su oni sami pisali. Kristina Golubović u predstavi Samo da vam kažem glumi profesoricu. Glumim Sunčicu kao profesoricu i imam ispovijest, lik 1. Kao ispovijest se predstavljam jednog gasterbajtera koji je došao zapravo iz porodice u kojem svi misle da je nešto savršeno tamo i da je tamo neki bolji život, dok zapravo stoji druga priča iza toga. Uopšteno, tema predstave se vodi na tinejdžerskim problemima, na tome šta tinejdžeri oko sebe doživljavaju, njihova mišljenja. Marko Knežević u predstavi glumi profesora Vladu. Predstava nosi naziv, samo da vam kažem, zato što predstavlja, ajmo reći, neku pobunu među našom generacijom. Ne želimo više da ćutimo o nekim problemima koji nas stiskaju i generalno rekli bi svima sve u facu i ne bi željeli više da ćutimo ni o čemu što nas tišti. Generalno predstava pokazuje probleme tinejdžera, to jest probleme na koje tinejdžeri najčešće nailaze. Cilj predstave, to je poenta predstave, je da pitanja i probleme tinejdžera ne treba zanemarivati, već naprotiv treba ih rješavati i, što se kaže, saći u korijen. Predstava, samo da vam kažem, do sada je odigrana 3 puta, jednom na Palama i 2 puta u Laktašima. Amaterski dramski studio Daske iz Laktaša na Palama je gostovao prvi puta. Gostovanje je plod saradnje Centra za kulturu Laktaši i Kulturno-sportskog centra Pale. Amaterski dramski studio Daske osnovan je 2003. godine pri Centru za kulturu Laktaši i do sada je odigrao 20 premijera i nastupio na više takmičenja u Bosni i Hercegovini i zemljama regiona. Ovom informacijom završavamo Puls grada. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana.